Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za utorak 10. decembar. U velikoj sali opštine održana je 8. sednica Skupštine opštine Bela Palanka. Belopalanački odbornici razmatrali su 14 tačaka koje su se našle na dnevnom redu, a prva tačka o kojoj je i najviše bilo reči bila je predlog odluke o budžetu opštine Bela Palanka za 2025. godinu. Odluka o budžetu opštine Bela Palanka za 2025. godinu donosi se u skladu sa važećim zakonskim propisima, uključujući Zakon o budžetskom sistemu i Zakon o budžetu za 2025. godinu koji donosi Skupština Republike Srbije. Predsjednik opštine Bela Palanka Goran Miljković istakao je u svom izlaganju da se sve odluke donose uz strogo poštovanje uputstava Ministarstva finansija. Kapitalne investicije i rashodi moraju biti usklađeni sa planom razvoja opštine za period od 2021. do 2028. godine. Miljković je izjavio da je prioritet lokalne samouprave obezbeđivanje prihoda koji će omogućiti realizaciju planiranih rashoda. Osnovni prihodi u budžetu dolaze pred svega od nenamenskih transfera, zatim poreza na zarade i poreza na imovinu, naveo je Miljković. Naravno, kad pričamo o budžetu, svi gledaju prvo rashodovnu stranu i kažu šta je to i kako će se trošiti sredstva iz budžeta. Pre toga moramo naravno da obezbedimo realne prihode na osnovu koji ćemo moći da trošimo, odnosno da realizujemo rashode koje imamo u 2025. godini. Ono što su naši neki osnovni i glavni prihodi, ne samo sada za 2025. godinu i za sve prethodne godine, su nekoliko vrste većih prihoda u budžetu. To je pre svega, mislim, na porez na zarade, kojeg smo za 2025. godinu planirali u iznosu od 180 miliona dinara, a sve to na osnovu izvršenja koje ćemo imati otprilike do kraja ove godine. Uopšte, svi prihodi se planiraju na procjeni izvršenja koje ćemo imati do 31.12. tekuće godine, znači izvršenje poreza na zarade do 31.12. procjena će biti negde oko 160 miliona dinara, uz povećanje zarada koje nas očekuje u 2025. godini, povećanje broja radnika ili ljudi zaposlenih na osnovu kojih se ostvaruje porez na zarade. Podsjetit ću da se porez na zarade ostvaruje na osnovu prebivalište radnika, a ne prebivalište poslodavca gde on radi. Tako da i svi oni naši građani koji rade i najviše Tigar Tires u Pirotu, pa imamo veliki broj radnika koji rade u Roniju, pa u Asteru i u našim fabrikama, prihoduju i učestvuju u tom porezu na zarade, a on se nama vraća u iznosu od 73% od 100% naplaćenog poreza na zarade, tako da je to jedan od najvećih prihoda u našem budžetu. Drugi veći prihodi na koje se oslanjamo su porezi na imovinu. Jedan je porez na imovinu koji plaćaju fizička lica. Procena da ćemo naredne godine uspjeti da naplatimo negde oko 48 miliona dinara, zato što ćemo do kraja ove godine negde imati naplatu oko 40 miliona dinara poreza na imovinu od fizičkih lica. Druga grupa je porez na imovinu od pravnih lica. Plan je da to realizujemo u iznosu od 23 miliona u 2025. godini, jer ćemo ove godine prihodovati skoro 20 miliona do kraja godine. Moram da podsjetim da 2009. godine, kada smo preuzeli podatke iz poreske uprave i formirali lokalnu poresku administraciju, tada imali negde po 1250 poreskih obveznika, 2012. već 2900, a 2024. imamo skoro 8800 poreskih obveznika i iz jednu, da kažemo, veliku kampanju i veliki rad same lokalne samouprave proradilo svest naših građana da je porez na imovinu jedan od naših bitnih prihoda, kao i naših prebitnih prihoda budžeta lokalne samouprave i da od tih sredstava faktički realizujemo rashode, odnosno ono što naši građani žele da uradimo na teritoriji naše opštine.
Ima tu još dosta problema oko naplate, ali ide to u dobrom pravcu i mislim da ćemo naredne godine praviti još veći uspeh u tome da imamo što veći broj povratnih polaznika. Tu imamo velike investicije, gradnje mini hidroelektrana koje su na registrovanoj teritoriji naše opštine, da poreznu imovinu plaćaju kao obveznici opštine Bela Palanka i tako dalje. Sljedeći veliki prihod koji očekujemo je 122 miliona od veće javne površine. To naplaćujemo od EPS-a i od Telekoma. Do kraja godine bit će naplaćeno negdje oko 100 miliona na osnovu te takse. Što se tiče komunalne takse za isticanje firma, jedna tačaka je i na dnevnom redu ove skupštine. Planiramo 12 miliona. Jer smo već sada ostvarili izvršenje od 12 miliona dinara za naplatu komunalnih taksi za isticanje firme. I najveći, da kažemo, prihod su takozvani nenamenski transferi, koje svaka opština, koji naša opština dobija na mesečnom nivou, to je u našem slučaju 18,9 miliona dinara, ukupno 227 miliona dinara godišnje i to su. Moram da razjasnim, postoje dve vrste, pošto ima nekih priča da su te pare namenske i se koriste za isplatu plata i tako dalje i tako dalje. Znači, postoje dve vrste transfera. Jedni su nenamenski, kad se kaže nenamenski, to znači da mogu da se troše za sve rashode koje mi imamo u budžetu. Da li su to plate, da li su to stipendije, da li su to troškove koje imamo za direktne i indirektne korisnike. Znači, uopšte ta sredstva mogu da se troše za sve namene realizacije rashoda koje imamo u budžetu, a tekući transferi su oni koji dođu, na primjer, za realizaciju nekih projekata i te tekuće transfere mi također dosta dobijamo, jer smo uspješni u tome, radimo dobre projekte, konkurišemo kod nadležnih ministarstva i dobijamo jasnu podršku za realizaciju tih projekta. Znači, postoje dve vrste transfera i taj transfer od 227 miliona je vrlo bitan za nas i on će ostati isti u toku naredne godine. Ima nagoveštaj da će se na nivou vlade u januaru i februaru razgovarati o mogućnostima za eventualno povećanje tih transfera za 40 opština koje su u četvrtoj grupi razvijenosti gde smo i mi, ali kažemo o tom potom, sve ćemo to da znamo kada se te stvari realizuju. Sljedeći, da kažemo, naš ne skroz izvorni, 40% tih sredstava se vraća, 60% ide Republici i naknada za korišćenje prirodnih dobara. Mi na teritoriji naše opštine imamo nekoliko kamenoloma i to je ta takozvana rudna renta i prihod koji planiramo za narednu godinu negdje oko 14 miliona dinara. Ove godine smo već skoro naplatili 10 miliona dinara od toga, to kontrolišu republički inspektori i na osnovu toga nam se vraća u budžet 40% od ukupno naplaćenih sredstava. Tako dolazimo do, da kažemo, prihoda od 699 miliona, kao što je rekla i načelnica, i to je usklađeno sa uputstvom gde je jasno definisano da ne možemo da povećamo budžet 7,5% odnosno na izvršenje budžeta koje ćemo imati ove godine. Na sednici Skupštine opštine Bela Palanka predsednik Miljković predstavio je kapitalne projekte uz podršku države, ministarstava i evropskih fondova. Istakao je rekonstrukciju vodovodne mreže od 23 km, izgradnju mosta kod Belanovca, postrojenje za preradu otpadnih voda sa planovima za dodatnu rekonstrukciju kanalizacione mreže. Među projektima su i asfaltiranje puteva u selima Sinjac, Vrandol, Kosmovac i Donja Koritnica. Treća faza ekološko-rekreativnog centra Banjica, izgradnja autokampa, zatim rekonstrukcija bazilike i priključenje tamjanice na regionalni vodovod Niš-Ljuberađa, kao i rekonstrukcija i energetska sanacija biblioteke uz podršku Ministarstva rudarstva i energetike. Ono što dugo godina čekamo, a nekako nismo imali sreći zbog COVID-a i zbog rata u Ukrajini, jako smo imali gotov projekt 2019. godine, to je projekat rekonstrukcije vodovodne mreže dužine 23 km, koji je tada, kada je urađen, vrednost tog projekta je bila negde oko 280
miliona dinara. Umeđu vremenu, pošto je to delo finansira skoro 80% iz kredita Svetske investicijone banke, promenjeni konsultanti, morali smo da radimo reviziju, bukvalno da radimo novi projekat za novu projektu tehničke dokumentacije za realizaciju tog projekta, tako da je sada taj iznos rekonstrukcije negde oko 550 miliona dinara i to ćemo najverovatnije realizovati u dve faze. U narednoj godini polovinu tog, znači nekih 11 km vodovodne mreže, u 2026. još ostatak od 12 km. Tu postoji naravno odvedeno naše učešće, ne direktno, ali učešće u vidu izrade projektno tehničke dokumentacije, kasnije angažovanje nadzora i još nekih stvari koje su obavezi i nadležnosti lokalne samouprave. Drugi veliki projekat koji je već u toku, to je izgradnja mosta kod Belanovca. Znate da smo pričali u prošlosti da smo polovinom godine dobili sredstva od strane Ministarstva građevine, infrastrukture i saobraćaja za kompletnu rekonstrukciju ili izgradnju novog mosta na Belanovcu, koji znate da je bio duže od godinu dana zatvoren. Taj most biće gotov negde, nadam se, marta meseca i pušten u funkciju. Vrednost tog projekta je oko 430 miliona dinara. Sledeći ogroman i veliki projekat koji se finansira od strane države, odnosno od Ministarstva zaštite životne sredine, izgradnje novog postrojenja za preradu otpadnih voda na mestu gde se nalazi ovaj stari. Radovi su počeli pre nekoliko dana rušenjem starog postrojenja. To je projekat koji je vredan preko 600 miliona, trajeće po ugovoru naredne dve godine. Dobit ćemo sasvim, da kažemo, novo postrojenje, ući na spisak gradova i opština koje imaju jedno savremeno postrojenje, a s druge strane je dobra prilika da dok se gradi to novo postrojenje, izradom projektno tehničke dokumentacije, potražimo sredstva od Ministarstva zaštite životne sredine za i kompletnu rekonstrukciju kanalizacijske mreže na teritoriji naše opštine, kako bi u toj zelenoj agendi koju promoviše Evropske unije i finansira sa velikim sredstvima Bela Palanka uspela da zaokruži tu priču oko zaštite života sredine, imamo sasvim jednu novu kanalizacijnu mrežu, jedno novo savremeno postrojenje za preradu otpadnih voda. Sledeće je asfaltiranje puteva, ulica u selu Sinjac, Vrando, Kosmovac i Donja Koritnica. Bela Palanka je prošle godine, kao još stotinak opština, ušla u takozvani LIT projekat. To je projekat koji se finansira od strane Razvojne agencije Francuske i delom sredstava našeg budžeta realizuje se preko Ministarstva građevine, saobraćaja i infrastrukture. Tim programom je svaka opština na osnovu svoje veličine, broja stanovnika, ukupne površine, ekonomske razvijenosti, stanje lokalnih puteva i lokalne i putne infrastrukture, dobili određena sredstva. Mi smo tim programom dobili 1.700.000 eura i one mogu da se koriste uglavnom za dve vrste projekata, to je rekonstrukcija i asfaltiranje lokalnih puteva, seoskih, ne gradskih, i poboljšanje sistema bezbednosti u saobraćaju. Mi smo odlučili da ova sredstva se koristimo za asfaltiranje ovih postojećih lokalnih puteva u ovim mesnim zajednicama. Vrednost tog projekta je negde 220 miliona dinara. Nadamo se da ćemo do kraja godine potpisati drugi ugovor i da ćemo posle toga krenuti u pripremu tenderske dokumentacije i realizaciji tog projekta i uspeti da realizujemo u toku naredne godine. Tu je izgradnja, da kažemo, treće faze ili druge ekološkog rekreativnog centra Banjica, autokampa. S tim projektom konkurišemo kod Ministarstva turizma, od kog imamo izuzetno dobru podršku u zadnjih nekoliko godina. Od njih smo dobili podršku za sledeći projekat, a to je treća faza rekonstrukcije naše bazilike ili lapidarijuma. Tu je ugovor već potpisan. Radovi treba da krenu do kraja godine. Vrednost tog projekta je negde oko 30 miliona dinara, tako da ćemo negde u sredini naredne godine imati završen
završen je realizovan i taj projekat. Sljedeći kapitalni projekat koji ćemo raditi u narednoj godini je izgradnja vodovodne mreže u Tamjanici, odnosno priključak Tamjanice na regionalni vodovod Niš-Ljubarađa, vrednost oko 33 miliona dinara. Vidjet ćemo da li će to ići preko ministarstva za kapital ulaganja ili direkcije za vode, ali pokušat ćemo da dobijemo ta sredstva ili imamo spremnu projektnu tehničku dokumentaciju. Sljedeći projekat je koji smo već, da kažemo, počeli i odobreno od strane ministarstva rudarstva i energetike, rekonstrukcije energetske sanacije naše narodne biblioteke. Tender je završen pre nekih dve nedelje, to je izbor najboljih ponuđača. Očekujem da do kraja godine se završi ta kompletna procedura i da se krenemo sa rekonstrukcijom i te zgrade i na taj način završimo skoro svih zgrada javne uprave u energetske efikasnosti. Predsjednik opštine Goran Miljković najavio je izgradnju sportskih tribina u ekološko-rekreativnom centru Banjica i konkurisanje za sredstva za dečije mobilijare. U planu su radovi u školama, izgradnja toaleta u 5 seoskih škola, zamena podova i sijalica u srednjoj školi, kao i izgradnja ograde oko osnovne škole Ljupče Španac. Izrada projektno-tehničke dokumentacije je ključna za konkurisanje za sredstva od ministarstva, evropskih fondova i prekograničnih programa, naglasio je Miljković. Što se tiče sportske infrastrukture, znate, smo skoro završili teren za mali fudbal na mjestu gdje je nekada bila pekara, gdje je to bilo u stvari tri faze tog projekata. Treća faza bit će izgradnja tribina. Konkurisali smo kod ministarstva za sport i očekujemo da u narednom godinu dobijemo tu podršku kao i u prethodne dvije faze i završimo i dobijemo sada konačno teren za mali fudbal i zaokružimo jednu, da kažem, sportsku infrastrukturu koju nemaju mnogo veći gradovi, opštine u Srbiji. Prosto treba omogućiti jer smo, jer važimo za sportsku opštinu, odnosno za opštinu gdje imamo dosta i mladih i ljudi koji se bave sportom. Oko 20 miliona izdvojit ćemo za ne samo i naše budžete, konkurisat ćemo kod nadležnih ministarstva za izgradnju dodatnih dečjih mobilijara. Znam da će neki reći, a i mi smo kivni možda na neke naše građane koji prosto ne vode računa mnogo o tome šta imamo. Pa smo skoro radili jednu analizu zajedno s ustanovom za sport da vidimo šta je ostalo pojedinih dečjih mobilijara. Rešili smo da to malo više povedemo računu u smislu određivanja određenih broja ljudi koji će voditi direktno računa o stanju tih dečjih mobilijara, postaviti svuda video nadzore kako bi pokušali da se čujemo to što ulažemo, a svi vole da koriste pre svega naša deca, naravno njihovi roditelji i bake i teke. Tako da ćemo pokušati od ministarstva, bar polovi sastava da obezbedimo i postavimo na još nekoliko mesta u Beloj Palanci. Ono što smo planirali ove, ali nismo uspeli da rekonstruišemo toalete u 5 seoskih škola, Mokra Donja Koritnica, Mokrišta, Sinjac i Klisura. Negde, nažalost, imamo jedno, dvoje dece, ali ta deca zaslužuju da imaju barem te minimalne uslove da mogu da završavaju svoje obrazovanje i školovanje. Ono što smo već započeli, a to je dva projekta, zamena podova i sijalice u srednjoj školi Nikita Remizijanski, izgradnje ograde u osnovnoj školi Ljupče Španac. To radimo zajedno sa celim okrugom u okviru programa podrške toj okružnoj inicijativi, znači grad Pirot, Bela Palanka, Babušnica, Dimitrov, svako od tih opština ima svoje projekte, tu su tender raspisan, mislim da je krajnji rok sutra, tako da očekujemo vrlo brzo, negde već možda i u januaru ili februaru mesecu da krenemo sa realizacijom ovog projekta. Ukupna vrednost oko 16,5 miliona, učešće opštine negde oko 3,5 miliona dinara. I ono što nije na posljednom mjestu ovde u tabeli, ali u stvari najbitnije za sve je
izrada projektno-tehničke dokumentacije, jer bez projektno-tehničke dokumentacije prosto ne možemo nigde da konkurišemo niti kod naših nadležnih ministarstva, pa da ne kažem kod evropskih fondova, programa prekogranične saradnje Europlus, ISPRO i svih onih drugih stranih vlada koje finansiraju i ambasada razne projekte za lokalne samouprave. Tu ćemo odvojiti negde oko 20 miliona dinara za izradu novih projektno-tehničkih dokumentacija i najviše para ćemo potrošiti iz izradu projekata za rekonstrukciju lokalnih puteva. Naime, na zahtev Ministarstva građevine, saobraćaja i infrastrukture smo negde sredinom godine dobili uput, ne samo mi, nego skoro sve opštine u Srbiji bez većih gradova i većih opština, jer je to ono što je predsednik Aleksandar Vučić najavio, da do 2028. godine su uložili 1 milijardu evra u rekonstrukciju i izgradnju pre svega seoskih lokalnih puteva, kako bi svi ti ljudi koji žive u selima dobili barem u tom delu putne infrastrukture dobre uslove, kako bi ostali naravno da žive, a da pokušamo i da neke ljude vratimo da žive, da pokrenemo neki svoj biznis. Mi smo prijavili tu 10, da kažemo, pravaca, za neke imamo urađenu projektnu tehničku dokumentaciju, za neke ćemo raditi u 2025. godini. To je put Berište-Šljivovik, Klenje-Ljubatovica, selo Divljana, odmaralište Divljana, naselje Dolac, Lanište, Crnče, deo puta od Berišta do Tri Lokve, Glogovac, Leta, put od Babinog Kala do Kozije, Bela Palanka, Orevac, Miranovačka kula, Vitanovac i Moklište, Gornji Rinj. Ukupna dužina tih puteva je negde oko 30 km, vrednost procenjena, vidjet ćemo ako je uradno projektu tehničku dokumentaciju, je oko 470 miliona dinara. Uslov za postoje nekoliko uslova za to koje su propisane strane ministarstva, da jedan taj projekat ili lot ili deo ne može da vredi manje od 30 miliona dinara, a ukupna vrednost po jednoj opštini može da bude maksimum 900 miliona dinara. Tako da smo predali, kad uradimo projektnu tehničku dokumentaciju, vidjet ćemo da li idemo do te cifre i vidjet ćemo dinamiku, znači šta ćemo to i kako realizovati u narednom periodu. Što se tiče samih rashoda naših direktnih i indirektnih korisnika, mi tu nastavljamo da radimo ono što smo radili. Ima tu puno, da kažemo, manjih troškova koje nas obavezuje zakon za izrade raznih planova smanjenja rizika, katastrofa i to, kad neko kaže to nije ništa, nije baš tako, to su milionske sume na godišnjem nivou, zakon definisano da to mora da urade i direktni, indirektni korisnici, odnosno direktni opštinska uprava, indirektni korisnici, sve ustanove, sve javna preduzeća, tako da moramo da predvidimo određena sredstva za realizaciju i tih, da kažemo, planova. Ono što radimo i što nije mali iznos ove godine, to je ugovor koji imamo sa javnim komunalnim preduzećem Komunis, to je tzv. Operativni plan za sakupljanje, odvoženje smeća i za uređenje gradskog zelenila. Ove godine smo to povećali na 32 miliona za razliku, u stvari naredne za razliku od ove, gde smo to plaćali negde oko 27 miliona. Pomenuo sam malo pre projekte, radit ćemo projektnu tehničku dokumentaciju za priključenje vodovoda državom Moklište i rekonstrukciju vodovodne mreže Moklište sa dve nove pumpne stanice. Ono što radimo već nekoliko godina, to je subvencija privatnim preduzećima, mi to popularno zovemo lakše do penzije. Ove godine smo, odnosno za narednu godinu, predvideli 4 miliona dinara. Ono što smo radili ove, radit ćemo i naredne godine dobre projekte sa Helpom,
je finansiran i od strane švedske vlade. Tu su opredelili 2 miliona i 300 za naše učešće opštine. Postoji to u učešću ljudi koji žele da se prijave. Maksimalni grantovi su za visok projekt između 2 do 3000 eura i mi smo kroz dva aneksa predvideli da i u 2025. godini koristimo ta sredstva kako bi to pomogli, a već smo ove godine obezbedili 30 što vlasnika poljoprivrednih gazdinstva, što vlasnika preduzetničkih radnja da radi do nove u svoju neku mehanizaciju. Malo ćemo sredstava, nadam se, predvideli milion i po i nadam se da ćemo tu i stati je za čišćenje divljih deponija, jer stvarno je, kao i zove dječje mobiljare, nešto slično dramatno stanje oko divljih deponija. Mi svake godine nešto iz svojih sredstava, nešto s pomoć Ministarstva zaštite sredine, potrošimo desetine miliona dinara za čišćenje i saniranje divljih deponija. Nastavit će se rad na uređenju bezbednosti postavljanjem ležećih policajaca pored škola i vrtića. Finansirat će se gerontoslužba, usluga ličnih pratilaca, subvencije i nagrade za učenike, kao i prevoz učenika do škola. Nastavit će se program populacione politike, podrška sportskim klubovima, poljoprivrednicima i onima koji žele da se bave ruralnim turizmom. Budžet je i razvojni i socijalni, sa ciljem da se građanima obezbedi bolji život, rekao je Miljković. Stavili, odnosno ministarstvo postavilo kamere u Jankinoj Kladini i u Crvenoj Reci, komisija postavio kameru pod deponiju u Bukorovcu i ideja nam je da svuda gde imamo te divlje deponije, a ima i desetak na teritoriji naše opštine, postavimo te kamere da jednom odlukom definišemo iz mesta u tim seoskim mestnim zajednicama gde ćemo da odlažemo, odnosno gde će ti ljudi da odlažu to smeće i da malo to dovedemo u red. Inače, ako ne, onda ćemo sve više para trošiti na čišćenje, jer evo primjer Jakin, koji smo očistili pre nekih dva mjeseca, posle 5 dana opet bilo nabacano šuta, zemlje, ne znam ja čega. Nadam se da će sada, kad svi znaju da imamo video nadzor, znači 24 sata se prati šta se dešava, da će konačno ti ljudi koji to zloupotrebljavaju biti kažnjeni i rešiti taj problem. Ima tu puno stvari koje ćemo i dalje nastaviti, pre svega u sektoru bezbednosti, znači kroz takozvane sredstva koje dobijemo u dobiranje novčanih kazni, koje su sad centralizovane, znači država, idu direktno u budžet Republike, pa Republika kroz konkurs, odnosno ministarstva raspisuje za dodeljene sredstva. Mi smo ove godine dobili 2,5 miliona, otprilike bit će to i koliko u narednoj godini. Ta sredstva ćemo potrošiti za kupovinu onih glavnog zemljišta koje dajemo za svaku godinu bebu i radit ćemo ležeće policajce u Karađorđevu, Partizanski put, Stojana Čupića i 9. maj, znači tu gde su nam, da kažem, obrazovne ustanove, osnovna srednja škola i prilaz predškolskoj ustanovi, subvencije koje izdvajamo za prevoz, odnosno za autobuski prevoz Niš Ekspres, pošto jednom nedeljno petkom voze u pravcu Budžaka, drugi deo voze prema Urubinu, stvari prema Babušnici, 100% tih troškova, pošto ekonomski to definitivno nije isplatljivo, 100% tih troškova mi finansiramo iz budžeta da bi omogućili tim ljudima koji žive u tim selima mogli da dođe jednom nedeljno do Bele Palanke i završe neke svoje obaveze i poslove. Naravno, tu su i srednje i osnovna obrazovanja, načinice rekla koliko tu sredstava ide. Imamo određeno učešće za sredstva koje dobijemo od komisarijata, za ekonomsko osnaživanje, za kupovinu ogreva, za izbjegle interne sredstva. Lice, to radimo već nekoliko godina uspješno, dobijamo tu podršku koji se jako stvari pre svega dobiju ti ljudi preko nas i pokušavamo da na taj način ti budemo olakšavamo nešto što nemoj više u svojim domovima. Socijalne usluge, mi smo tu, pa možda i opština naše razvijenosti, opština koja daje najveći deo sredstava, skoro 20% budžeta ide na kakavim socijalne usluge, tu mislim i finansiranje centra za socijalne rad, finansiranje
te delamo ta udruženja koje pruža socijalne usluge, odnosno pomoć u kući sa 30-ak gerenta domaćica, sa skoro 200 korisnika, lični pratilac, imamo sada čak 12 ličnih pratilaca, neko smo finansirali iz projekta, ali je sada od januara svo to 12 ljudi ide na teret opštine, odnosno budžeta, nažalost, svaki god ima sve više dece koje jednostavno imaju te potrebe, mi moramo to da radimo. Tu su sve one, da kažemo, nagrade, stipendije koje dajemo srednjoškolcima, prilika da se izvinim svim našim srednjoškolcima i obećam da ćemo do kraja godine isplatiti sve obaveze koje imamo za ovu godinu, već je toku novih konkursa i pozovemo da se prijavi i da ćemo od januara meseca početi to redom i isplaćemo kako bi ta deca dobro da pravi postrek da uči da što kaže ostanu ovde u Beloj Palanci. To nisu mala sredstva, to je negde 15 miliona na godišnjem nivou, plus onih 50.000 što dajemo za svaku novorođenu bebu, troškova prevoza za školsku decu koja nisu mala, mi pored zakonske obaveze koje imamo da vozimo osnovce, da kažemo, vozimo i srednjoškolci koji imaju potrebu za tim u svim pravcima gde vozimo ovu decu sa ovu decu koji idu osnovne školi, to također sve pada na teret naše opštine. 6 miliona smo odvojili za dom zdravlja u smislu eventualnog finansiranja ugovorenih radnika. Mi smo na sreću uspeli da, bar neka valjda od COVID-a, da sve te neugovorene radnike koje smo dugi niz godina plaćali direktno iz budžeta, čak njih 16, što lekara, doktora, što medicinskih sestara i tehničara, da smo sve te ljude ugovorili, da sad trenutno finansiramo jednu medicinsku sestru, ali smo došli u drugi problem što evo i ginekolog dr. Ivana Draković je najavila otkaz, znači odlazi u Niš, Ankica koja je doktor fizijatrije takođe otišla za Niš i sada moramo da nađemo neke ljude. Ginekologija je ugovorena i to je okej, tu neće biti problem, međutim fizijatrija nije, tako da ćemo morati da verovatno od januara meseca nađemo i angažujemo nekog doktora fizijatra koju ćemo finansirati direktno iz našeg budžeta, ali jednostavno postoji ta potreba i trudimo se da naš dom zdravlja ipak ima tu primarnu zdravstvenu zaštitu, da ne postane ambulanta, da sve veći broj ljudi nažalost ima potrebe. Zatim imamo obećanje da malo opremimo i opremom u narednoj godini nastajećim ultrazvukom koji je preko potreba, možda ne jedan nego dva, uz neku donaciju, možda uz neki rebalans, vidjet ćemo kako se kreće realizacija budžeta u prva tri meseca, da mi direktno kupimo neki ultrazvuk i na taj način poboljšamo tu primarnu zdravstvenu zaštitu. Naravno, tu ostaje podrška klubovima, podršku u opštem sportu, gde takođe je ogromna sredstva izdvajana za podršku i sportsku ustanovu za sport i sportskim klubovima. Ostaje podrška svim indirektnim korisnicima otprilike na nivou koji su imali i ove godine, to mislim na biblioteku, turističku ustanovu kulture, predškolsku ustanovu, koja mislim sad već došla do 70 miliona dinara koliko nas košta na godišnjem nivou, ali to je nešto što je potrebno. Zgrade smo mogli otići u Crvenoj Reci, popunili, odnosno sve te zahteve koje smo imali za korišćenstvo, nikako nemamo na čekanju od deci, to je nešto što je takođe dobro što košta, ali šta je to je nevidno. Kraj krajeva ta sredstva moramo da izdvajamo, pre svega da pružimo dobre uslove i deci i naravno nastavnicima i profesorima koji obrazuju našu decu. Tako da u suštini budžet, da kažem, ima svih segmenta i malo razvojne strane i čuvamo tu socijalu, gledamo da omogućimo jedan normalan život svim našim građanima ovde, da nas podeluju mnogo možda, što neki misle da imaju većim gradovima, ali prosto je ovo što smo se približili
pre nekoliko godina izgradnju koridora 10, koja nam je Niša na 20 minuta, Pirot na 10, Beograd na 2 sata, otvaranje ove dve fabrike koje posluju jako je teško za poslovanje u mnogo većim fabrikama, odnosno stranim investitorima u Srbiji, kroz možda jednu veću edukaciju, podršku i razgovore sa ljudima koji žele se baviti poljoprivredom ili razvojem etnog turizma. To je možda i treća, ne možda, ne sigurno velika razvojna šansa Bele Palanke, ali tu moramo svi zajedno da učinimo mnogo napora da jasno definišemo šta hoćemo, da ubedimo te ljude da od toga može da se normalno živi i radi, jer postoje ogromna sredstva i u Ministarstvu poljoprivrede i takozvani IPAR program koji sada kreće negde od januara meseca, gde će biti na raspolaganju preko 100 miliona evra za realizaciju etnoturizma, a potencijal imamo, tako da puno tih stvari moramo da još da uradimo, ali kroz ove, da kažemo, realizacije ovog budžeta i ovih kapitalnih projekata i podrške svim našim građanima i privredi, mislim da ćemo uspeti da uspešno realizujemo i ovaj budžet na kraju naredne godine, kao što smo uspeli i u prethodnih 10-15 godina. Hvala vam. Na 8. sednici Skupštine opštine Bela Palanka usvojeni su programi poslovanja javno-komunalnog preduzeća Komnis, turističke organizacije Bele Palanke, Narodne biblioteke Vuk Karadžić, Ustanove kulture Remezijana i Sportskog centra Banjica, kao i četvrti rebalans budžeta za 2024. godinu. Policijska uprava Pirot obaveštava građane da će se u sredu 11. decembra u 12 sati na području grada Pirota i opština Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad proveravati sistem za javno uzbunjivanje i tom prilikom će biti aktivirane sirene. Biće emitovan znak za prestanak opasnosti, odnosno jednoličan ton u trajanju od 60 sekundi. Sa približavanjem praznika pojačava se upotreba pirotehnike, iako je ona zabranjena maloletnicima. Petarde se često nalaze u rukama dece, što dovodi do ozbiljnijih povreda, najčešće šaka, prstiju, lica i očiju. Lekari upozoravaju da su posledice poput trajnog invaliditeta, slepila ili gluvoće često nepopravljive. U najvećem broju slučajeva povrede nastanu kada deca zapale petardu i ne stignu da je bace na vreme, što često dovodi do dubokih povreda i amputacija. Iako je prodaja pirotehnike maloletnicima zakonom zabranjena, ona je i dalje dostupna, često na nelegalnim mestima. Roditelji se pozivaju da strogo prate mere bezbednosti i ne dozvoljavaju deci upotrebu pirotehnike. Upotreba pirotehničkih sredstava u blizini lako zapaljivih materija je zabranjena zbog opasnosti od požara. Pored rizika za decu, zvuk petardi uznemirava kućne ljubimce i negativno utiče na osobe sa osetljivim sluhom. Kazne za nezakonitu upotrebu pirotehnike uključuju novčane sankcije do 100.000 dinara ili zatvor do 60 dana. Lekari i policija apeluju na građane da izbegavaju upotrebu petardi i osiguraju bezbednost dece tokom praznika. Policijska uprava u Pirotu izdala je obaveštenje za građane da se u protekloj nedelji na teritoriji policijske uprave u Pirotu dogodilo 17 saobraćajnih nezgoda sa manjom materijalnom štetom. U istom periodu na području policijske uprave u Pirotu kontrolisano je 1075 vozača, dok je otkriveno i sankcionisano ukupno 251 prekršaj, od toga 3 prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, 5 prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, od čega su 3 lica zadržana u prostorijama za zadržavanje policijske uprave u Pirotu, 81 prekršaj prekoračenja dozvoljene brzine kretanja vozilom, 63 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa na način koji je predvideo proizvođač vozila, 6 prekršaja nepropisanog korišćenja mobilnog telefona tokom vožnje i 93 ostalih prekršaja. Policijska uprava u Pirotu apeluje na građane da prilagode brzinu kretanja vozilom i povećaju opreznost u saobraćaju, kao i da poštuju sva pravila saobraćaja kako bi stanje bezbednosti učesnika u saobraćaju bilo što povoljnije. Takođe, u navedenom vremenskom periodu, policijski službenici opšte nadležnosti intervenisali su u 79 slučajeva po prijavama građana.
Za kraj vesti vremenska prognoza, sutra prema rečima meteorologa oblačno, mestimično, sa kišom u brdsko-planinskim predelima očekuje se provejavanje slabog snega. Duvaće je slab do umeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura kretaće se u intervalu od 0 do 4, a maksimalna dnevna od 4 do 8 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.